Pripadnici SIP-a upali su jutros u 4 sata u Keljmendijev hotel Casa Grande na Sarajevskoj Iliđi, ali vlasnik hotela nije pronađen. Zajednička policijska akcija Policije Republike Srpske, SIP-e, MUP-a, kantona Sarajevo i tužilaštva Bosne i Hercegovine izvedena je na području Pala, Istočno Iliđi, Zvorniku, Bjeljini i Trebinju. Policija je rasvetlila ubistva Ramiza Delalića, Borisa Govedarice, Vladimira Mačara, Milana Blaškića i pokušaj ubistva Đorđa Ždrala. Ukupno je danas pretreseno, znači, 50-ak lokacija i lišeno slobode više od 20 lica koja se dovode u vezu sa ovim krivičnim djelima i njih će tokom dana preuzeti tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Rasvetljena je i pljačka Privredne banke Sarajevo kada je ukradeno više od 2 miliona evra, kao i pljačka BH Pošte kada je ukradeno 350 hiljada evra. Zvaničnici u Bosni navode da je ovo početak sveobuhvatne akcije koja će trajati duže vreme. U ovoj akciji sudjeluje više stotina policijskih djelatnika iz više agencija sa razine države i entiteta. Tužiteljstvo BiH je u istrazi ovom predmetu ostvarilo značajnu suradnju sa pravosudnim i policijskim agencijama u susjednim zemljama s obzirom da se jedan broj osumnjičenih nalazi u susjednim zemljama. Za Nasera Keljmendija se sumnja da je trenutno u Crnoj Gori. Prema saznanjima policija u regionu, Keljmendije vođa jedne od najjačih kriminalnih grupa na Balkanu, a u junu je stavljen na crnu listu Sjedinjenih Američkih Država i označen kao prva osoba u Evropi po opasnosti za Sjedinjene Države. Na sastanku Interpola u Lyonu pre 4 godine navedeno je da Keljmendijeva organizacija u Bosni i Hercegovini ima članove u Sarajevu, Tuzli i Zenici, a njen uticaj proteže se i na Crnu Goru, Kosovo, Makedoniju, Hrvatsku, Srbiju, Nemačku i Sjedinjene Američke Države. Po podacima srpske policije, Keljmendije je glavni finansijer i organizator prometa heroina koji u Peć stiže autobusima iz Istanbula i Albanije, a zatim se preko Rožaja doprema u Novi Pazar, a odatle ide u Zapadnu Evropu. Dovodi se u vezu i sa ljudima iz Srbije, odnosno sumnja se da je deo novca zarađenog u prljavim poslovima oprao u našoj zemlji uz pomoć bivšeg saradnika Surčinskog klana.